članovi porodica ubijenih na području Korićanskih stijena, Čarakova i Kozarca 1992. godine ispratili su tabute s posmrtnim ostacima svojih najmilijih, koji su iz identifikacionog centra Šejkovača krenuli prema memorialnom centru Kamičani u Prijedoru. Sutra, 20. jula, će u memorialnom centru Kamičani biti klanjana kolektivna dženaza namaz. Dženazu namaz će u memorialnom centru Kamičani klanjati Resul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, a žrtve će biti ukopane u Kamičanima i Čarakovu. Ukopani će biti Alija Forić iz Kozarca, Alije Enver iz Makedonije, Badema Musić i Nazif Musić iz Čarakova. Suad Musić iz Čarakova kod Prijedora sutra će ukopati posmrtne ostatke svoje majke. To je trajalo, to traje već 10-15 godina, nađe se po jedna kost, pa se to čeka se da, znači, da se neka analiza napravi, da se utvrdi, jel to. Tako da smo do sada nekih 20-30% od toga pronašli, ali već pošto je 32 godine prošlo toga, a i mi smo insistirali porodica, a i ovdje isto Šejkovac za bolnicu nas da tu radimo, po uslovi sve gori i gori ovdje, tako da, ali ja neću odustati dalje tražiti, pa tamo po cijelu da reksumaciju pravim. Jedna doza olakšanja je tu zbog toga što će se ipak znati za mezar, znači značimo gdje leži tačno, da vas može otići, može proučiti. Da. A druga gorčina neka je ta što nisi nije uspjelo sve pronaći. I treća, nije baš ugodno vidjeti ovo ovdje ovako se nalazi. Kada je u pitanju Bosanska Krajina, još uvijek se traga za posmrtnim ostacima oko 850 žrtava, dok se samo na području Prijedora traga za posmrtnim ostacima 500 žrtava. Ali danas imamo poseban osjećaj što ukopamo 4 šehida. Trebali smo danas ovdje, zato je došao ovaj kamen, imati 24 tabute. Po našim procjenama 24 tabuta. Ti 20 tabuta su trebali biti kosti NN sa Vlašića, sa grobnice Vlašića. Kosti koje su polomljene, iz kojih se ne može izvaditi DNK, gdje je ICMP potpisao sve, ali nažalost tužiteljstvo nije dalo zeleno svjetlo da se te kosti smire. Inače, odbor za klanjanje i organizovanje šejskih dženaza na Unsko-sanskom kantonu, odbor iz Prijedora i Kozarca je donio odluku da svake godine počnemo polako ukopavati te kosti za svake godine po jednu grobnicu. Posmrtni ostaci su ispraćeni u koloni koja će proći kroz Sanski most, Ključ, Bosanski Petrovac, Bihać, Bosansku Krupu, Bosansku Otoku, Bosanski Novi i Prijedor. U svakom spomenutom gradu je organizovan doček kolone koju će građani ispratiti fatihom i cvijećem.